Gospodu, stanite su za sjeda. Nastava glavnog pretresa. Povodom zahtjeva branilaca da im sud saopšti da li su i po čijem nalogu određene mjere tajnog nadzora, ovo vijeće konstatuje da iz spisa predmeta koji su predmet ovog glavnog pretresa nema podataka da je bilo ko od branilaca bio pod mjerama tajnog nadzora. Također, pitanja branilaca da li su uopšte bili pod mjerama tajnog nadzora nije odluka koju donosi ovo sudeće vijeće, već su se isti dužni obratiti upravi ovog suda sa takvim zahtjevom, a shodno zakonu o slobodnom pristupu informacijama, jer ovo sudeće vijeće ne raspolaže, niti ima pravo da zna prema kome i kada se određuju mjere tajnog nadzora mimo predmeta koje je predmet ovog glavnog pretresa. Također, ovo vijeće nije ovlašćeno ni nadležno da nalaže specijalnom državnom tužilaštvu šta će staviti, a šta ukloniti sa svoga sajta. Obzirom da je ponovo podnijet zahtjev za izuzeće glavnog specijalnog tužioca, a u odnosu na nove okolnosti koje su iznijete na današnjem glavnom pretresu, sud će spise predmeta dostaviti Vrhovnom državnom tužiocu radi nove odluke o izuzeću. Povodom zahtjeva za odlaganje od strane advokata Radosavljević Dušana, a imajući u vidu da je optuženi Knežević Milan izmijenio svoj prvobitni stav da neće tražiti odlaganje zbog ljudi koji se nalaze u pritvoru, bez obzira na potrebu angažovanja novog branioca, a danas podržao zahtjev svoga branioca, te da ne bi sud povrijedio pravo na odbranu, sud donosi rješenje. Današnji pretres se odlaže, a naredni određuje za dane. 6. septembar u 9. 7. septembar u 9. 8. septembar u 9. 7. 8. 11. 13. 13. Vjerovatno postoji razlog, advokate, zbog čega je sud to tako. 20. 21. 22. 13. Na koji ste stigli, advokat? Na 13. Onda imate 20. 21. 22. septembar. 27. 28. 29. septembar. Sve u 9 časova, što se prisutnima usmeno saopštava uz upozorenje da drugog poziva neće dobiti, kao i na posljedice neopravdanog izostanka. 29. Jesi. Jesi.